Nenad Nišić rekao je da su danas regulisane međusobne obaveze i da je dogovoreno da opština Pale riješi imovinsko-pravne odnose za nastavak puta Lukavica-Pale, dionice Jasik-Triangla, nakon čega će uslijediti odabir najpovoljnijih ponuđača. Radi se o regionalnom putu R446 i dobit ćemo povezanost Jahorni i sa Sarajevom i sa istočnim Sarajevom, a istočno Sarajevo isto tako ćemo povezati sa Jahornom i sa Palama, čime ćemo objediniti i dodatno povezati grad istočno Sarajevo, to jeste donji i gornji dio grada. Načelnik opštine Pale Boško Jugović istakao je da je ovo kapitalan projekat koji je od strateškog značaja za opštinu Pale. Ovom prilikom želim da se zahvalim prije svega vladi Republike Srpske koja je dala još jedan u nizu investicionih projekata u toku ne samo ove godine nego i prethodne i naravno i budućih godina. Napravit će se jedna savremena, da kažemo, dionica koja će u sklopu prethodnog dijela koji je već urađen 2011. godine definitivno napraviti jednu važnu vezu prema donjem istočnom Sarajevu, odnosno opštinama Istočna Ilidža i Istočno Novo Sarajevo. Jugović je izrazio nadu da će tenderska procedura biti završena u najskorije vrijeme.